Kroz program poduzetničke podrške u organizaciji grada Tuzle i udruženja trenera CEFE u Bosni i Hercegovini, kojeg podržava ambasada Sjedinjenih Američkih Država, osigurana je kvalitetna obuka o poduzetništvu za mlade do 35 godina i žene. Prvi dio programa, stručni podrška u poslovnom planiranju, traje otprilike mjesec i pol do dva. Radi se o tri modula koji pokrivaju tri ključna aspekta poslovnog planiranja. Na kraju svi učesnici će da razviju za sebe uz našu podršku poslovni plan, a na kraju tog procesa oni imaju priliku da brane taj poslovni plan, odnosno da ga predstave stručnoj komisiji, i minimalno dvije poslovne ideje će biti nagrađene, odnosno zaslužit će bespovratnu finansijsku podršku. Grad Tuzla, znači, ima već razvijen servis podrške poduzetništvu u drugim aktivnostima i putem našeg ureda za poduzetnike, tako da svi budući poduzetnici, znači, koji želi da registruju djelatnost, od nas imaju svakako određenu sistemsku podršku, ali putem ovog projekta, znači, oni polaznici koji najuspješnije prođu proces obuke, koji najuspješnije razviju svoju poslovnu ideju i razrade biznis plan, odnosno registruju djelatnost, imaće, dakle, koji budu najbolji i najuspješniji i odabrani kao takvi, oni će imati mogućnost da dobiju iz projekta finansijsku podršku za realizaciju tog svog poslovnog poduhvata. Rok za prijave je otvoren do 10. marta, a obuka bi trebala početi 10 dana kasnije. Dva učesnika sa najboljim biznis planovima dobit će po 5.000 maraka za pokretanje biznisa i imat će stručnu pomoć u prvih 12 mjeseci poslovanja. Formular za apliciranje moguće je preuzeti na zvančnoj internet stranici grada Tuzle i udruženja trenera CEFE u Bosni i Hercegovini.